Tradicija duga više od 30 godina nastavlja se u subotu. Na delu Save kod Kajak Kanu kluba Zabrežje bit će organizovana Vidovdanska regata. 34. po redu Vidovdanska regata, jedna od najstarijih u našoj državi kajakaških manifestacija. Mi kao dobar organizator nastavili smo tu tradiciju uz pomoć opštine, mesne zajednice i nekih drugih sponzora koji nam pomažu da organizujemo to kvalitetno i dobro. Uvijek organizujemo kvalitetno i dobro, ali imamo odlične uslove da imamo 3 pontona koja su u funkciji, da imamo odličan parking za takmičare, obezbedimo šator za hladovinu, pijaću vodu, toalete. Vidovdanska regata u Obrenovcu je posebna i po stazi koja je pregledna, pa posetioci mogu uživati u pogledu na trke. Trke će biti za mlađe kategorije na 500 metara, sa starije na 200 metara i bit će 3 memorialne trke na 2 kilometra. Jedna od tog našem skoro preminulom drugu, bratu kanuisti Petru Jaković, bit će memorialna trka na 200 metara. Što se tiče dolaska ekipa, doći će ekipe iz Srbije, odnosno većinom iz Beograda. To će otprilike biti negde između možda 15-18 ekipa, oko 300 možda i više takmičara. Biće u nekim trkama u mlađim kategorijama i po 20 takmičara, 20 čamaca, tako da će biti veoma zanimljivo. Vidovdanska regata organizuje se uz podršku gradske opštine Obrenovac. Očekujemo 34. Vidovdansku regatu u saradnji Kajak Kanu kluba Zabrežje i Komisije za sport gradske opštine Obrenovac. Moram da pomenem da je ovo pre svega humanitarnog karaktera, prikupat ćemo novac za malog Ogija. Moram također da pohvalim rukovodstvo mesne zajednice Zabrežje, jer ovo je već ne znam koja je u nizu sportska manifestacija da je humanitarnog karaktera. Naravno da svi želimo da pobedi pre svega zdravlje, a posle toga sve ostalo. Pozivam sve građane Obrenovca da u subotu dođemo ovdje da pomognemo Ogiju i naravno da bodrimo naše kajakaše. Organizatori priželjkuju lepo vreme. Vremenska prognoza je za sada na njihovoj strani. Početak takmičenja zakazan je za 10 časova.